Televizija Pink, najgledanija je televizija ovog utorka, pokazuju Peoplemetri AGB Nielsen agencije. Sa udelom od 21,42% naš program se nalazi ispred javnog servisa i drugih komercijalnih emitera. U udarnom terminu kada je emitovana Grand Parada jasno se vidi nadmoć televizije Pink u odnosu na konkurenciju. Našu zabavnu emisiju pratilo je 1.646.000 gledalaca, što čini 24,46% publike. Moje Novo ja na televiziji PST je pratilo 19,12%, a fudbalsku utakmicu na javnom servisu 18,18% publike. Na top listi najgledanijih emisija svih televizija nalaze se i serije Mala nevesta sa 1.088.000 gledalaca i Nasleđe jedne dame sa 1.296.000 gledalaca, kao i City uz koji je redovno svaki četvrti gledalac u Srbiji. Toliko gledalaca je i uz popodnevni dnevnik, dok je uz naš nacionalni dnevnik juče bilo 1.079.000 gledalaca. Veoma gledan je bio kviz Multimilioner koji je pratilo 1.282.000 gledalaca, dok je uz Duleta i Radojku, čiji zapleti tek slede, juče bilo rekordnih 1.225.000 gledalaca. Televizija Pink, izbor gledalaca Srbije. Hvala na poverenju.